Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite Info Plus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a gost Info Plusa je ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović. Ovo su vijesti dana za 6. jul. Policijska akcija protiv kavačkog klana. Ponovo evakuisane zgrade sudova i tužilaštva. Srbija traži sjednicu Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Sjutra pretežno sunčano. Pravosudni organi ekspresno su procesuirali predsjednika opštine Nikšić Marka Kovačevića zbog navodnog nepoštovanja državnih simbola. To, međutim, za sada nije slučaj kada su funkcioneri bivšeg režima u pitanju ili postupci određenih drugih osoba koje se neprimjereno odnose prema državnoj zastavi Crne Gore. U članu 25 Zakona o državnim simbolima stoji da fizičko lice koje izvodi himnu na način i u prilikama koji vrijeđaju ugled i dostojanstvo Crne Gore čini prekršaj iz stava 1 ovoga člana i kažnjava se novčanom kaznom od 300 do 2000 eura. Nigdje u zakonu nije precizirano u kojem položaju ruke trebaju biti, kao u ovom slučaju na konvenciji DPS-a. Neko bi zbog položaja ruku bivših funkcionera Veselina Grbovića i Mila Đukanovića tendenciozno pomislio da se izruguju u himni. Nigdje u zakonu nije precizirano ni da li se smiju konzumirati tompusi za vrijeme intoniranja himne. Kaznene odredbe važe i kada se upotrijebi oštećeni ili za upotrebu nepodobni grb ili zastava, kao u ovom slučaju sa konika. Crnogorska zastava koju su patriote koristile završila je na koniku kao zaštita od sunca i kiše. Naime, na toj slici se može vidjeti velika državna zastava pokidana na dijelove. Dio nje je praktično bačen na zemlju, dok je dio iskorišćen za oblaganje pomoćnog objekta, kako bi se oni koji ga koriste zaštitili od sunca i kiše. Ministarka ekologije, prostornog planiranja i urbanizma Ana Novaković-Đurović kazala je da nisu tačne informacije da je Crna Gora isključena iz plana Evropske komisije. Premijer Dritan Abazović smatra da je čitava galama napravljena jer su prihodi budžeta veći 20% nego što su planirani. Komentarišući to što je Evropska komisija projekte koje je Crna Gora kandidovala za peti investicioni paket u okviru ekonomskog i investicionog plana Evropske unije za Zapadni Balkan ocijenila kao preuranjene ili nepogodne za finansiranje, ministarka Novaković-Đurović ističe da Crna Gora tek treba da prijavi projekte za plan rasta koje je predstavila predstavnica Evropske komisije. Informacije koje su bile u medijima da je Crna Gora isključena iz novog plana rasta su netačne, da to prvo još jednom naglasim. Što se tiče Zapadno-Balkanskog investicionog okvira, kao što smo rekli, mi smo tokom 2022. godine dobili preko 40 miliona eura podrške. Prije desetak dana smo dobili 5,4 dodatnih miliona podrške, za razliku od nekih zemalja regiona, recimo. I ono što je isto važno, u okviru tih 5,4 miliona dodatne podrške koju smo dobili, ta sredstva se odnose i na dio projekata koji su na ovoj listi i koja u ovom ciklusu nisu zbog dokumentacije ili nekih dodatnih informacija mogli biti podržani. Premijer Abazović je poručio da misli da će ova turistička sezona oboriti rekord iz 2019. i da očekuje da će jul i avgust biti rekordni, te da se stvara bespotrebna galama. Čitava galama se stvari isključivo iz jednog jedinog razloga, a to je zato što želi da se prećuti vijest da su prihodi u budžetu više od 20% veći od planiranih i da Crna Gora za prvih 6 mjeseci je ostvarila neplaniranu dobit veću od 200 miliona eura. I to je čitava stvar zbog čega je galama, ljuti su zbog toga. Za 20 bivših radnika KAP-a koji su sada penzioneri, vlada je predvidjela iznos od 259.000 eura za otpremnine. Svaki radnik će dobiti po 12.950 eura.
A gost Info Plusa je ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović. Gospodine Đuroviću, dobrodošli na Adria televiziju. Hvala, poziv, bolje vas našao. Koliko turista trenutno ima u Crnoj Gori i šta pokazuju trendovi kada je u pitanju ovogodišnja turistička sezona? Reklo bi se da je lijepo krenulo. Pa evo, kao što je rekao i premijer Abazović, mi smo zadovoljni. Sezona je fantastično, predsezona, sezona, sad jek sezone, fantastično je krenuo, prihodi su, mislim, bolji nego ikada. Trenutno u Crnoj Gori boravi nešto preko 106.000 gostiju, što je neki skoro 13% više nego prošle godine. Brojni ugostitelji, hotelijeri su zadovoljni, mislim da golim oko može da se vidi da je Crna Gora dobro popunjena. I ja se nadam da ćemo to finalizovati sa očekivanim prihodom koji očekujemo ove godine od turizma. Saobraćajna infrastruktura, prije svega kada je u pitanju vazdušni saobraćaj, izgleda ne prati na adekvatan način povećanje broja turista. Vi se zalažete da se što prije donese odluka o statusu aerodroma i da se krene na investicije. Šta vi konkretno predlažete po tom pitanju? Pa ste bila i tu zadnjih dana jedna gungula i povika vezano za aerodrome, ali niko neće da shvati da kaže istinu, a to je da, nažalost, takva infrastruktura je zadnjih 10, 15 ili 20 godina, a na svu sreću broj turista koji dolazi u Crnu Goru je kudi kamo veći i potpuno je prirodno da kada imate takvu situaciju da su i gužve na aerodromima veće. Ono što se zalažemo jeste da se pitanje aerodroma riješi. Ono što je negdje bilo, možda bi se i ova vlada odlučila na taj iskorak, ali ako se sjećate, bilo je, a to je značajno pitanje, nemojte tehnička vlada da odlučuje o tim pitanjima, a sada kada se desi određeni zastoj na aerodromima, sada se svi pitaju pa zašto niste nešto radili po tom pitanju. Tako da, u svakom slučaju, ova bilo koja sljedeća vlada mora se hitno pozabaviti sa aerodromima i odrediti njihovu sudbinu, da li koncesija, da li jedan kao što predlaže premijer ili oba, ili će država investirati u oba aerodroma. U svakom slučaju, to je pitanje za sljedeću vladu. Kada možemo očekivati otvaranje žičare Kotor Lovćin i kakve ekonomske rezultate resor na čijem ste čelu ostavlja iza sebe? Pa ja se nadam da ćemo tokom jula imati otvaranje žičare Kotor Lovćin, idu radovi, nije to baš tako jednostavno, a u svakom slučaju i to što je urađeno u rekordnom roku je urađeno. Ja mislim da će to biti jedna nova atrakcija za Crnu Goru. Što se tiče resora koji, na čijem sam ja bio čelu, ja moram biti zadovoljan i da se zahvalim svim zaposlenima u Ministarstvu ekonomskog razvoja i turizma. Radili smo puno, rezultati su vidljivi i u pogledu i obuzdavanja inflacije, mnogih ekonomskih mjera, podsticaja za preduzetništvo, izrade određenih zakona, tako da je urađeno mnogo, mnogo u proteklom vremenu. Da li imate tačan datum kada će biti otvoren žičara? Ne, u ovom trenutku ne. Akcija Stop inflacije neosporno donijela benefite, ali je došla do kraja. Da li postoji mogućnost da se nastavi sa jednom takvom ili sličnom akcijom? To je pitanje za sljedećeg ministra ili za sljedeću vladu. Mi smo ono što je bio naš zadatak u datom momentu ispunili. Inflaciju smo sa nekih preko 16,4% sveli na 8,4%. Tu smo lideri u regionu. Trenutno imamo i dalje konkurentne cijene u odnosu na region. Ja se nadam da će tako i nastaviti. Ja se zahvaljujem ovim putem svim privrednim subjektima koji su učestvovali u akciji Stop inflaciji, a evo sada da vidimo na novoj vladi, na novim ministrima kako je njihovo viđenje razvoja politike, kako će se oni suočiti sa inflacijom, kako će biti odnosima sa privredom i da vidimo kako će oni mjere da preduzmu po tim pitanjima. I za kraj da vas pitam, da li očekujete brzo formiranje 44. vlade i koga vidite u tom sastavu? Ja se iskreno nadam da će ta većina koja se formira oko Evrope sad vrlo brzo formirati vladu. U Crnoj Gori je potrebna stabilna vlada. Ta vlada je najavila mnogo obećanja po raznim pitanjima i evo, jedva čekamo da oni stupe na snagu. Mi im ostavljamo jednu potpuno zdravu situaciju, ekonomski parametri su dobri. Mi smo i danas objavili da je po Bečkom institutu danas Crna Gora jedna od vodećih zemalja po očekivanom rastu bruto društvenog proizvoda. Iza nas je mnogo zemalja, znači idemo dobrim tempom. Danas je ministar financija najavio
da ćemo možda već 2025, ako bi ovim tempom išli, sveli dug na nekih 60%, što je, ajde kažem, negdje po Maastrichtskoj konferenciji potpuno zadovoljavajući javni dug. Na taj način bi dobili bolji rejting za državu, za kreditno zaduženje. U svakom slučaju prihodi su za 20% veći nego što su bili očekivani. Sezona ide punim tokom, svi parametri ekonomski su apsolutno zadovoljavajući i sa takvim jednim kvalitetnim rezultatima ostavljamo sljedećoj vladi da nastavi tim tempom. Gospodine Đuroviću, hvala vam što ste odvojili vrijeme za Infokus. Hvala vama što ste mi pozvali. A ostale vijesti sa političke scene pogledajte u narednom prilogu. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović boravit će u zvaničnoj posjeti Srbiji 9. i 10. jula. Kako je saopšteno iz kabineta crnogorskog predsjednika, Milatović će se u Beogradu sastati sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i predsjednikom Skupštine Srbije Vladimirom Orlićem. Posjeta Milatovića Srbiji, kako je ranije i najavio, prva je nakon zvaničnih posjeta Briselu i institucijama Evropske unije i NATO-a, a sa ciljem jačanja političkih i ekonomskih odnosa dvije države i unapređenja regionalne saradnje. Iako je Upravni sud presudio da je smjena direktora Uprave policije Zorana Brđanina bila nezakonita, on neće nastaviti da obavlja tu funkciju, to je kazao ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić. On je poručio da će vlada Crne Gore, ako treba, donijeti novu odluku o razrješenju Brđanina. Albanski premijer Edi Rama posjetit će sutra zvanično Crnu Goru na poziv premijera Dritana Abazovića. Prema pisanju albanskih medija, Rama će tokom balkanske turneje sa kolegama razgovarati o krizi na Kosovu, inicijativi Otvoreni Balkan i Berlinskom procesu. Tokom dvodnevne balkanske turneje, albanski premijer će obići 5 država, među kojima i Crnu Goru. Ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić kazao je da su uhapšena 3 pripadnika organizovanih kriminalnih grupa koje su učestvovala u pripremi ubistva 2 osobe u Crnoj Gori. Vrata Ministarstva odbrane je otvorena za specijalno policijsko odjeljenje juče kako bi se ispitivala dokumentacija o navodnim zloupotrebama koje su se dešavale u prethodnom periodu od strane rukovodioca Ministarstva unutrašnjih poslova. Također jutro smo imali aktivnosti na lišavanju slobode 3 pripadnika organizovanih kriminalnih grupa koja su učestvovala u pripremi ubistva 2 lica u Crnoj Gori. Povodom obilježavanja 10. godišnjice inicijative Pojas i put, koju je predložio predsjednik Kine Xi Jinping, u Podgorici je organizovan prijem na kojem je istaknuto da je ta inicijativa donijela brojne benefite, kako sa privrednog, tako i sa aspekta međunarodne saradnje. Kineski ambasador Fan Kun podsjetio da je tokom protekle decenije više od 150 zemalja i 32 međunarodne organizacije potpisao preko 200 dokumenata o saradnji na zajedničkoj izgradnji pojasa i puta sa Kinom. Inicijativa je rezultirala sa više od 3000 projekata, što je dovelo do investicija od skoro trilion američkih dolara i otvorilo više od 400.000 radnih mjesta. Na značajne rezultate ove inicijative ukazuje i bivši predsjednik Crne Gore Filip Vujonić, a poseban akcenat stavio je na aspekt saobraćajne infrastrukture. Crna Gora je kroz ovu inicijativu obezbijedila finansiranje, projektovanje i izgradnju autoputa od Podgorice do Mateševa, otvorenog za promet prije skoro cijelu godinu. Autoput je već pokazao svoju punu opravdanost. Prošla je gotovo godina njegovog korišćenja bez saobraćajnog udesa sa smrtnom posljedicom. Dobili smo autoput koji čuva ljudske živote umjesto magistrale koja je zbog tragičnosti nazivana kanjonom smrti. Ova bezbjednosna vrijednost opravdala je izgradnju autoputa i partnerstvo sa Kinom. Ekonomska korist je očigledna, a njene razmjere će pokazati budućnost. Ministar financija Aleksandar Damjanović također istakao važnost saradnje u oblasti saobraćaja. Ambicija Crne Gore je da nastavi gradnju autoputa. Sami ste rekli da je gotovo godina dana od kada smo otvorili prvu dionicu i zaista ovdje želim da ukažem da nemamo vremena za čekanje. Da je to strateški prioritet Crne Gore, da u uslovima kada se mijenja globalna klima, kada se mijenjaju i lanci snabdijevanja i globalni koridori, Crna Gora iskoristi mogućnost da poveže luku Bar
preko Podgorice, Beograda sa Budimpeštom i dalje sa centralnom Evropom, iskoristi neke razvojne šanse i taj koridor popuni saobraćajnom, ja se nadam, i energetskom infrastrukturom. Na skupu istaknuto da je partnerstvo Crne Gore i Kine postavljeno na zdravim i transparentnim temeljima i u interesu građana dvije države. Prestižni festival Grad Teatar 37. po redu svečano je otvoren koncertom čuvenog big benda RTS i uglednog svjetskog džez muzičara Uroša Perića. Upriličena je i svečana ceremonija otvaranja festivala koja se ove godine odvija pod motom Snaga, hrabrost i glupost. Pozdravljajući mnogobrojnu publiku, Milena Lubarda Marojević, direktorica javne ustanove Grad Teatar, kazala je da će ovogodišnje izdanje festivala trajati tačno 49 dana i da će publika slušati sjajan džez. Svi znamo da su ovo otvaranje, tačnije dane uoči njega, obilježile okolnosti zbog kojih smo se pitali da li će ga uopšte biti. Zbog činjenice da smo večeras ovdje, želim da se zahvalim svima koji su pokazali da im je stalo i da smatraju da je čuvanje festivala Grad Teatar važno. Pored opštine Budva, koja je osnivač i glavni pokrovitelj festivala, večeras želim posebno da se zahvalim vladi Crne Gore na brzoj reakciji, ministru financija gospodinu Aleksandru Damjanoviću i ministru ekonomskog razvoja i turizma gospodinu Goranu Đuroviću, koji su doprinijeli da se uspostave uslovi da možemo večeras početi festival. Zahvaljujem se predsjedniku Crne Gore, gospodinu Jakovu Milatoviću, na svakodnevnom interesovanju za rješavanje našeg problema. Prisutnima se u ime osnivača i glavnog pokrovitelja festivala opštine Budva obratio Nikola Jovanović, predsjednik Skupštine opštine Budva. On je istakao da renomiranost ovog festivala nije samo regionalna, već svjetska. Za opštinu Budva ovaj festival znači mnogo. Posebno u trenutku kada svjedočimo da smo finalisti za dobijanje prestižne titule Evropske prestonice kulture, čiji je, rekao bih, Grad Teatar neizostavni dio. Grad Teatar je ustanova koju Budvu čini elitnom destinacijom, ne samo turističkom, već i kulturnom, i koja svjedoči da je kultura u razvoju opštine Budve prisutna već odavno. Nažalost, živimo u državi u kojoj su institucije kulture prodavane, njene zgrade otuđene, a danas i kao lokalna uprava i kao novo rukovodstvo imamo priliku da uradimo nešto značajno zajednički za ovaj grad, a to je da dokažemo da jesmo i da ćemo biti Evropska prestonica kulture. A ostale vijesti koje su obilježile današnji dan pogledajte u narednom prilogu. Dojava o bombi u zgradi Podgoričkog vrhovnog apelacionog i višeg suda bila je lažna. Prijeteći mail stigao je jutros na adresu apelacionog suda, nakon čega je evakuisana zgrada u kojoj su tri suda. Dojava o navodno postavljenoj bombi stigla je na mail apelacionog suda. Ovo je treći put ove godine da stižu dojave o navodno postavljenim bombama u zgradi suda. Zbog dojave o bombi bila je evakuisana i zgrada Vrhovnog državnog tužilaštva. U istoj zgradi su smješteni i više i specijalno državno tužilaštvo. Neradni dani povodom Dana državnosti Crne Gore bit će četvrtak i petak, 13. i 14. jul, saopšteno iz Ministarstva rada i socijalnog staranja. Iz tog resora su podsjetili da se na osnovu Zakona o državnim i drugim praznicima Dan državnosti praznuje dva dana. Služba zaštite i spašavanja glavnog grada primila je dojavu da gori automobil na Zabjelu. Kako ističu, na lice mjesta upućene su dvije posade sa četiri vatrogasca. Požar na automobilu ugašen je u 10:47, dodaju podgorički vatrogasci. Viši sud u Podgorici potvrdio je optužnicu koju je specijalno državno tužilaštvo u januaru podiglo protiv 27 osumnjičenih za stvaranje kriminalne organizacije i šverc kokaina, rečeno je libertašu u toj sudskoj instituciji. Okrivljenima se stavlja na teret da su kao organizatori ili članovi kriminalnih organizacija koje za cilj imaju vršenje krivičnih djela u vezi sa krijumčarenjem kokaina sa jasno određenim ulogama i zadacima učestvovali u krijumčarenju većih količina te droge pomorskim putem od Atlantika prema Evropi.
Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kazao je da je u toku brutalno etničko čišćenje Srba na Kosovu i Metohiji, dodajući da će Beograd tim povodom tražiti hitnu sjednicu Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Vučić je rekao da se Srbija danas nalazi u najtežoj poziciji ne svojom neodgovornošću, već aktivnostima režima u Prištini i onih koji ćute na to povodom etničkog čišćenja Srba na Kosmetu. Oko Kosova i Metohije želim da kažem građanima Srbije da danas se naša zemlja nalazi u najtežoj situaciji ne svojom krivicom, ne svojom neodgovornošću, ne svojom neozbiljnošću, ne svojom željom da ne budu sačuvani stabilnost i mir, već svakodnevnim aktivnostima režima u Prištini, ali i oni koji ili ćute ili blagonaklono gledaju na te akcije, a koji u stvari u ovom trenutku provode ono što bih nazvao tihim i ne sasvim tihim etničkim čišćenjem Kosova i Metohije, na kojem Srbi očigledno nemaju pravo ili ne smiju da žive, osim ako se nisu zakljuli na vernost Aljbinu Kurtiju. Vučić je naveo da će Beograd tražiti hitnu sjednicu Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, jer su životi Srba na Kosovu i Metohiji ugroženi. Republika Srbija tražit će po prvi put na ovakav način i zbog događaja na Kosovu i Metohiji sazivanje hitne sednice Savjeta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Mi želimo da se ponašamo u skladu sa rezolucijom 1244, u skladu sa međunarodno javnopravnim normama. I imajući u vidu da su životi Srba na Kosovu i Metohiji, njihova bezbednost, ali i ljudsko dostojanstvo i opstanak neposredno ugroženi, pozivajući se na to, mi ćemo zatražiti hitnu sednicu Savjeta bezbednosti. Vučić je istakao da se Srbija ne sprema za rat, ali je spremna da sačuva živote svog naroda. Srbija se ne sprema za rat, ali je Srbija spremna da sačuva živote svog naroda i Srbija je spremna da sačuva svoju zemlju od svih onih koji bi potencijalno želeli da ugroze i njen integritet i suverenitet i živote pripadnika našeg naroda i naših građana. Vučić je najavio da će ubrzo potpisati odluku o zabrani daljeg izvoza municije i bilo kakvog oružja i oružja iz Srbije, jer je vitalni nacionalni interes Srbije u ovom trenutku ugrožen do poslednjeg stepena. U narednom prilogu pogledajte najvažnije vijesti sa međunarodne scene. Bilans poginulih u raketnom napadu ruskih snaga na Lavov na zapadu Ukrajine porastao je na 4. Spasioci tragaju kroz ruševine stambene zgrade u potrazi za preživjelima i žrtvama, saopštile su tamošnje vlasti. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski rekao je da je želio da ukrajinska kontraofanziva počne ranije i da je pozivao zapadne saveznike da Ukrajini isporuče oružje da bi se to omogućilo. Istakao je da kontraofanziva sada ide sporijim tempom zbog toga što je počela kasnije i zbog toga što je Rusija učvrstila odbranu. Predstavnici zaštićenog kompleksa Kijevsko-Pečerske lavre uz pomoć policije razbili su brave i zapečatili zgradu u kojoj se nalazila rezidencija predstojatelja Kanonske ukrajinske pravoslavne crkve mitropolita Onufrija. Preslužba Ukrajinske pravoslavne crkve također je saopštila da je policija silom potisnula parohijane Ukrajinske pravoslavne crkve dalje od manastirskih objekata u Kijevsko-Pečerskoj lavri. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski bio je ohrabren obećanjima Zapada, ali je sada shvatio da neće pobijediti u sukobu sa Rusijom, izjavio je predsjednik Bjelorusije Aleksandar Lukašenko. Zelenski je dobio krila, poletio je. I šta sad? Konačno je shvatio da neće pobijediti u ovom sukobu, rekao je Lukašenko u razgovoru sa predstavnicima medija u Minsku i dodao da vođa Wagner grupe Jevgenij Prigožin više nije u Bjelorusiji, već da je u Sankt Peterburgu. U Bijeloj kući zvanično je rezidencija američkog predsjednika, pronađen je kokain, a tajna služba istražuje slučaj. Portparolka Bijele kuće Karin Jean-Pierre rekla je novinarima da se mjesto gdje je pronađen kokain nalazi u dijelu Bijele kuće, kroz koji prolaze mnogi posjetioci tog objekta. Saopšteno je i da policija provjerava dnevnike posjetilaca i gleda snimke nadzornih kamera. Dalaj Lama proslavio je danas 88. rođendan, a stotine njegovih pristalica i prognanih Tibetanaca okupili su se u njegovom indijskom sjedištu na brdu u gradu Dharamsali. Umjetnici su svirali tradicionalne melodije dobrodošlice,
kada je tibetanski duhovni vođa stigao u svom otvorenom pokretnom kombiju da predsjedava proslavama u dvorištu hrama. Slavim moj 88. rođendan, ali pogledajte me, izgledam kao da mi je jedva 50, rekao je Dalaj Lama. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Hvala na ukazanoj pažnji. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv. Želim vam lijep ostatak večeri.